I da li bi recept Novog Zelanda, koji je postao prepoznatljiv zahvaljujući kiviju, mogla da primeni i Srbija? Da li današnji kupac kupuje ono što je dobro ili ono za što je čuo da je dobro? Kada su vlasnika McDonald'sa pitali čega bi se radije odrekao, svih restorana ili imena, bez razmišljenja je odgovorio, sačuvao bih brend. Brend je po definiciji jedinstveni dizajn, ime, simbol ili žig ili kombinacija svega toga zajedno, koja treba da predstavi potrošaču na najbolji način sebe, odnosno stvori jedan prepoznatljiv imidž i da diferencira proizvod u odnosu na konkurenciju. Brend velike kompanije često vredi više od ukupne njene imovine. Magiju Apple'a Steve Jobs je dočarao rečima. Ako pitamo kupce šta je njima potrebno pa tek onda proizvodimo, zakasnit ćemo. Vrednosti brenda doprinose ljudi koji učestvuju u izgradnji samog brenda, to su na prvom mestu menadžeri kompanija koji razvijaju sam brend, sa druge strane tu su dizajneri koji takođe utiču na njegov vizualni identitet, ali ono što je veoma važno da tu su svi zaposleni koji utiču u isporuci samog brenda ka potrošačima, tako da je sinergija između tih ljudi neophodna da bi brend na tržištu imao onu vrednost koju potrošači valorizuju kao za njih značajnu. Brend je obećanje. Ime znači kvalitet, čak i kada je proizvod lošiji od konkurentnog. Prema podacima istraživačke kuće Millward Brown, najvredniji brend na svetu je i dalje Apple, slede Google, IBM i Coca-Cola. Časopis Privredni pregled rangira najbolje iz Srbije, iako ne meri njihovu vrednost. Neprocenjivi brend Fakulteta organizacionih nauka je ekipa marketinških stručnjaka, studenata koji osvajaju prva mesta na takmičenjima u svetu. Kada kompanija promoviše neki od svojih brendova, vrlo je bitno da odredi svoju ciljnu grupu i da odredi vrednosti brenda koji su povezani sa tom ciljnom grupom. Tako, na primjer, kada smo na takmičenju radili za brend Fiat 500L, promovisane su porodične vrijednosti. Novi Zeland je brendirao, naprimjer, nacionalni brend Kiwija, koji se zove Zespri, i prosto na taj način se probio na svetskoj mapi. Isto tako, recimo, u Srbiji bi mogla slična priča se napravi sa malinama. Ekonomija je poslednjih 50 godina, tvrde stručnjaci, gravitirala ka psihologiji, ka carstvu želja i ideja. Kako bi stvorile brend, kompanije nastoje da razviju emotivnu vezu između proizvoda i potrošača.